Rumunija pojačava protivvazdušnu odbranu duž sela na Dunavu u blizini granice sa Ukrajinom, dodaje još vojnih osmatračnica i patrola u to područje, prenosi Reuters pozivajući se na dva visoka ukrajinska zvaničnika. Mere zajedno sa raspoređivanjem 4 dodatna američka borbena aviona F-16 i proširenom zonom zabrane letova, znak su sve veće zabrinutosti u Rumuniji i širem NATO savezu da bi se rat u Ukrajini mogao preliti na njenu teritoriju, navodi agencija. U novembru prošle godine projektil je pogodio Južnu Poljsku usmrtivši dve osobe, iako je kasnije utvrđeno da je za to odgovorna ukrajinska protivvazdušna odbrana. Ubrzo nakon povlačenja iz Crnomorskog sporazuma o žitu 17. jula Moskva je počela da gađa ukrajinske luke i skladišta duž Dunava u očiglednom pokušaju da uguši glavni alternativni put za izvoz ukrajinskog poljoprivrednog dobra. Među ciljevim su bili ukrajinske luke Izmail i Reni, koje su u blizini granice sa Rumunijom. Izolovani incidenti pada delova dronova u Rumuniju naveli su rumunske oružane snage da povećaju bezbednost u toj oblasti kako bi zaštitile civile, rekli su neimenovani izvori za Reuters. Vojska je izgradila dva skloništa za bombe u malom zaseku Plauru, samo nekoliko stotina metara od Izmaila, a stanovnicima šireg područja šalju se upozorenja mobilnim telefonima kada se otkriju ruski dronovi na tom području. U saopštenju prošle nedelje rumunsko ministarstvo odbrane saopštilo da je oko 100 američkih vojnika i 4 aviona F-16 Fighting Falcon stiglo u vojnu vazdušnu bazu Borčeja oko 150 km južno od Izmaila. Od sredine septembra ministarstvo je također proširilo zonu zabrane letova duž dela granice sa Ukrajinom na do 30 km unutar Rumunije i na visini od 4000 metara kao sredstvo odvraćanja od ruskih dronova koji ulaze u rumunski vazdušni prostor. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg rekao je novinarima u četvrtak u Kijevu da nema dokaza da su ruski udari u blizini ukrajinsko-rumunske granice bili namerni napad na Rumuniju, ali ih je opisao kao nepromišljene i destabilizujuće. Portparol rumunskog ministarstva odbrane Konstantin Spinu također je rekao da nema naznaka da Rusija cilja Rumuniju, ali da priroda napada na ukrajinsku teritoriju u blizini čini praktično nemoguće da se spreče sva kršenja.